Tu je naš Seno kuhar. Evo samo da se zahvalim svima onima koji su došli, koji su pojeli ove hamburgere, jilo i pilo što bi rekli ovi stari. Molim Allaha Đelešana da nagrade one koji su učestvovali, donirali, da kupimo ovo, da napravimo jedno lijepo druženje za djecu, jedan lijep doručak, hamburgerijada, kako smo i to nazvali, hamburgere. Naravno, Seno se maksimizile od sebe potrudio da Allaha Đelešana nagradi, podari mu zdravlja, bričita, da nam puno godina izmeti ovdje. Nama, tu je moj kolega, snimatelj koji to sve lijepo snima, molimo Allaha Đelešana da ga nagradi, kao i sve nas koji smo danas došli u nadi da ćemo imati jedno fino uspomeno druženje na ove dane provedene u Mektebu, kako djeca jednog dana ostane, kad ne bude ni mene. Onda će se sjećati, reći imali smo jednog finog efendiju koji nas je okupljao, pa možda će mi rahmet predat, pa možda me taj rahmet njihov spasi na sudnjem danu, a mi smo ovdje prvenstveno da se družimo, da se spasimo džehennemske vatre, da voda, kako smo se danas okupili, lijepo nam, fino da nas Allah Đelešanu i dženet Firdevs se nagradi, da se ikamo sjećamo lijepih trenutaka sa dunjaluka. Molim Allah Đelešanu da nas sve okupi dženet Firdevs. Amin. Evo nekoliko kadrova sa našim snimanjem.